Premijer Srpske Radovan Višković nastavlja radnu posetu Solunu. U gradu na Egeju je moja koleginica Milica Božić. Milice, dobro jutro. Dobro jutro, Tanja, vašim gledaocima i vama u studiju. Tako je, predsednik Vlade Republike Srpske nastavlja radnu posjetu Grčkoj u Solunu. Danas je planirano da posjeti Srpsko vojničko groblje Zajtinlik, na kome će i položiti vijenac u znak sjećanja na sve stradale. Planiran je i sastanak u Privrednoj komori grada Soluna, kao i u predstavništvu Republike Srpske u Grčkoj. To je ono što je za danas zakazano. Juče smo u jutarnjem programu imali priliku od šefa predstavništva Republike Srpske u Grčkoj, Jelene Jovanović, da čujemo i da će tema sastanka u predstavništvu Republike Srpske biti upravo sumiranje utisaka tokom radne posjete premijera Radovana Viškovića Grčkoj, kao i razgovori o mogućnostima realizacije najavljenih projekata. Milice, niz sastanaka predsjednika vlade imao je i juče sa gradonačelnikom Soluna, sa predstavnicima poslovne i akademske zajednice. Koje su to teme koje su bile ključne, o kojima je razgovarano na tim sastancima i da li je bilo nekih konkretnih dogovora? Svakako, fokus jučerašnjih razgovora bio je razvoj privrede u Republici Srpskoj i privredna saradnja između Republike Srpske i Grčke. Ono što je konkretno dogovoreno je sa generalnim direktorom preduzeća Alumil ovdje u Solunu, koja ova grupacija planira da proširi svoje privredne kapacitete koje već ima u Republici Srpskoj, tačnije u Vlasenici. Generalni direktor je poručio predsjedniku vlade Republike Srpske Radovanu Viškoviću, da se Grci susreću, što se tiče grčke privrede, susreću se sa problemima uslijed poskupljenja energenata i nedostatka radne snage. Međutim, u Republici Srpskoj, kako je rekao, prepoznali su potencijal i ono što je prednost Republike Srpske su upravo pogodnosti koje Republika Srpska nudi za razvoj privrede. Tako da već narednih dana generalni direktor Alumila će, kako je rekao, otputovati u Beograd i sa predstavnicima firme iz Republike Srpske razgovarat će upravo o proširenju kapaciteta preduzeća koje se nalaze u Vlasenici. To je preduzeće koje se bavi proizvodnjom aluminijumskih prozora i vrata i koje trenutno zapošljava negdje oko 150 radnika. Svakako, proširenje kapaciteta će značiti i za razvoj privrede i ove regije, ali i čitave Republike Srpske. Predsednik vlade Republike Srpske Radovan Višković tim povodom rekao je da će vlada Republike Srpske obezbijediti veoma povoljne uslove za ovaj privredni razvoj u smislu obezbeđivanja zemljišta i infrastrukture, putne infrastrukture, kanalizacije i vodosnabdjevanja po veoma povoljnim cijenama. Upravo o ovim pogodnostima premijer je juče razgovarao i sa predsjednikom Grčko-Srpske privredne komore. Najavljeno je da će saradnja između dvije komore biti jača, a premijer je najavio i da će sve pogodnosti i potencijale koje privreda Republike Srpske ima predstaviti i u septembru na privrednom forumu u Solunu. Također, premijer se juče sastao i sa rektorom Aristotelovog univerziteta. Razgovarano je naravno o jačanju saradnje dva javna univerziteta u Republici Srpskoj sa Solunskim univerzitetom, a fokus je bio na unapređenju i razmjeni kadrova u oblasti medicinskih i inženjerskih nauka. Također, predsjednik vlade Republike Srpske juče se sastao i sa gradonačelnikom Krfa. Ono što je zaključeno na tom sastanku je da na temelju istorijskih veza koje srpski i grčki narod ima, treba da se u budućnosti grade i jačaju ekonomski, obrazovni, turistički potencijali i Republike Srpske i Grčke, odnosno Soluna. Također, gradonačelnik Soluna pozvao je Republiku Srpsku da se pridruži Solunskom tehnološkom centru, što je svakako ideja koju je premijer vlade pozdravio. Podsjetit ćemo još samo da je premijer Radovan Višković svoju radnu posjetu Grčkoj započeo posjetom ostrvu Krfu, gdje je obišao srpsku kuću, ostrvo Vido, sastao se sa guvernerkom Jonskih ostrva i sa gradonačelnicom Krfa.
Evo, Milice, za kraj još jedno pitanje. Kada premijer završava svoju radnu posjetu u Grčkoj? Premijer Radovan Višković danas završava radnu posjetu Grčkoj. Poslednji sastanak će upravo biti u predstavništvu Republike Srpske u Grčkoj, kada će, kao što sam i rekla, sumirati utiske i zaključke koji su doneseni na sastancima tokom radne posjete Grčkoj. Hvala, Milice, tebi i hvala i kolegi Saši Vrućiniću na ovom uključenju.